A povodom obeležavanja Međunarodnog dana starih osoba, Fondacija Novi Sad, Evropska prestonica kulture, osmislila je međunarodni projekat Age Against the Machine. To je treća aktivnost fondacije koja se bavi starijom populacijom. U sklopu projekta danas je u Novom Sadu, ispred biste Petra Petrovića Njegoša u Studentskom gradu, realizovana akcija Vremenska mašina koja kroz pozorišnu umetnost podstiče borbu protiv ageizma. U kampusu Novosadskog univerziteta realizovan je projekat Vremenska mašina. Cilj je bio da kroz kratku predstavu učesnici shvate sa kojim se sve izazovima suočavaju starije osobe. Svako ko želi da uđe u vremensku mašinu moći će da se sretne sa prorokom budućnosti koji će mu pokazati ili joj pokazati kako će izgledati u budućnosti. Dakle, fotografisaćemo osobu i pokazati joj fotografiju nje ili njega kroz 40, 50, 30 godina kako će izgledati i izvlačit će papirić iz košarice sudbine na kome će pisati razne diskriminatorne prakse koje ga čekaju ili nju čekaju u budućnosti. Međunarodni dan starijih osoba obeležava se od 1990. godine. Ovogodišnja tema je starenje sa dostojanstvom. Psiholog Crvenog krsta Srbije Nataša Todorović kaže da je vrlo važno da se svi borimo protiv ageizma, jer on utiče kako na stariju, tako i na mlađu populaciju i stvara zidove među generacijama. Jedno istraživanje je pokazalo da ukoliko vi imate taj internalizovan ageizam i kažete ja sam star, ja ovo ne mogu, ja ovo previše sam star, ne mogu da idem ovde ili onde, vama se skraćuje vaš život za 7 godina. I to je vrlo važno da znamo, da se borimo protiv tih stvari. Ageizam takođe utiče i na vaše psihičko zdravlje, skraćuje vaše fizičko zdravlje, uništava vašu dobrobit i smanjuje vaš kvalitet života. Organizatori su omogućili svim učesnicima da se, pored promene njihovog fizičkog izgleda u budućnosti, suoče i sa diskriminacijom koja ih očekuje ukoliko ne budu uticali na promenu sopstvenog odnosa prema starijima.